Novoizabrani predsjednik SAD-a Joe Biden imenovat će penzionisanog generala vojske Lloyda J. Austina za budućeg ministra odbrane. Penzionisani general Austin, koji je komandovao trupama SAD-a na Bliskom istoku pod predsjednikom Barackom Obamom, bio bi prvi Afroamerikanac na ovoj poziciji. Ovaj izbor je u izvesnom smislu iznenađenje, jer je do sada kao najozbiljniji kandidat za ovu poziciju važila Michelle Flournoy, veteranka Pentagona, koja bi bila prva žena na čelu ministarstva odbrane, prenose nezavisne. Joe Biden, koji na dužnost stupa 20. januara, izabrao je i članove svog zdravstvenog tima koji će predvoditi administraciju u borbi s koronavirusom kalifornijskog državnog tužioca Xaviera Besseru, za sveg zdravstvenog sekretara i stručnjaka za zarazne bolesti dr. Rochelle Walensky da predvodi Centar za kontrolu i prevenciju bolesti. Ranije je dr. Anthony Fauci, dugogodišnji direktor Nacionalnog instituta za alergije i zarazne bolesti, pozvan da preuzme dužnost Bidenovog glavnog medicinskog savjetnika, navodi agencija Reuters.